Želimo pozitivnu odluku o datumu ili da nam se jasno kaže ne želimo vas u Evropskoj uniji, poručuje premijer Dačić na forumu u Beču. Nastavit ćemo rad na usaglašavanju antikriznih mera, rekao vicepremijer Aleksandar Vučić prilikom posete Boru i najavio skori rebalans budžeta. Privedenima u slučaju Luke Beograd na čelu sa bivšim ministrom privrede i privatizacije Predragom Bubalom određen pritvor do mesec dana. Naredne sedmice u Srbiji tropske vrućine, temperatura i do 38 stepeni. Dobroveče, gledate Telefakt. Umesto aplauza dajte pozitivnu odluku ili neka nam se jasno kaže ne želimo vas u Evropskoj uniji i onda ćemo znati kako dalje da se ponašamo, poručuje premijer Srbije Ivica Dačić u Beču na Evropskom forumu u Vahau, koje je organizovalo Ministarstvo inostranih poslova Austrije. Srbija je pokazala da je odlučna u nameri da ispuni svoje obaveze u potpunosti i da na taj način ukloni sve prepreke, poručuje predsjednik srpske vlade i izrazio očekivanje da Evropska unija ispuni obećanje koje je u obliku uslova postavila krajem prošle godine. Premijer Ivica Dačić poručio je da očekuje pozitivnu odluku Brisela o dobijanju datuma za pridruživanje Evropskoj uniji, jer bi, kako kaže, svaki drugi rezultat negativno uticao na reformski proces. On je u obraćanju na ekonomskom samitu u Austriji rekao da je Srbija učinila istorijski pomak napred u rešavanju pitanja Kosova i Metohije, kao i položaja Srba na tom prostoru. Vlada Srbije je pokazala da je odlučna u nameri da svoje obaveze ispuni u potpunosti, i na taj način ukloni i posljednju prepreku za pozitivnu odluku na sljedećem Evropskom samitu. Mi sa druge strane očekujemo i da će Evropska unija ispuniti svoje obećanje, koje nam je u formi uslova za početak pregovora postavila krajem prošle godine. On je rekao da je Srbija svesna svih problema sa kojima se Evropska unija suočava, da ne traži da se za nju pišu nova pravila i novi uslovi, već samo ono što je poznato kao kriterijum da to bude i za nju. Govoreći o tome šta je sve to Srbija uradila, premijer je naglasio da su u proteklim mesecima načinjeni značajni koraci u obezbeđivanju evropske budućnosti Srbije. Ako pogledate koje smo pomake napravili, verujem da smo učinili više nego što je bilo ko u Beogradu, Prištini ili Briselu očekivao. Iako mi i danas treba i dalje da ubeđujemo Brisel da treba da nastavimo putem evropskih integracija, ja postavljam pitanje, ako ne dobijemo pozitivne odluke, kada ćemo? Šta još mi sve treba da uradimo da bismo dobili pozitivnu odluku Saveta Evropske unije, upitao je Dačić prisutne. Ministar inostranih poslova Austrije Michael Spindeleger istakao je na Evropskom forumu da će zvaničan Beč svom snagom podržati da Srbija dobije datum. Savet Evropske unije ima moralnu obavezu da odluči o davanju datuma Srbiji za otpočinjanje pristupnih pregovora, naglasio je Spindeleger u izlaganju na skupu u Austriji, dodavši da evropski projekat živi od daljih prijema. Što se Srbije tiče, kako je rekao, Austrija će učiniti sve da razuveri druge članice koje su možda malo umorne oko širenja, da to Srbiji učini. Spindeleger je istakao da posebno Austrija ima interes da se proces evropskih integracija nastavi dalje u tom regionu i da sve zemlje tog dela kontinenta dobiju konkretnu evropsku perspektivu i obećao da će Austrija u narednim danima biti aktivna na tom polju unutar Evropske unije. Ministar spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija Rasim Ljajić izjavio je pred sutrašnji nastavak dijaloga sa Prištinom u Briselu da je naš tim definisao novi predlog za rešenje u oblasti telekomunikacija i dodao da taj najnoviji predlog sadrži kompromisno rešenje. Ministar Ljajić očekuje da Srbija 28. juna dobije datum za početak pregovora sa Evropskom unijom, ocenjujući da bi bila idealna varijanta da ti pregovori počnu u oktobru, jer bi pre toga trebalo obaviti neophodne tehničke pripreme. To je najoptimističnija, ali i optimalna varijanta. Manje optimalna je da pregovori počnu 1. januara 2014. godine, što smatramo da ne bi bilo u skladu sa naporima koje je Srbija uložila u rešavanju najkompleksnijeg političkog problema Kosova, rekao je Ljajić i dodao da mi činimo sve da pregovori počnu u oktobru. Vladajuća koalicija nastavit će rad na usaglašavanju antikriznih mera, rekao je vicepremijer Aleksandar Vučić prilikom posete Boru i najavio da za nedelju ili dve može da se očekuje rebalans budžeta u Skupštini. Vučić je zajedno sa ministrima Zoranom Mihajlović i Milanom Bačevićem obišao rudarsko-topioničarski basen Bor i tom prilikom naglasio da i dalje mnogo toga treba da se usaglasi, pre svega kako će biti izveden rebalans i kako će se rashodna strana budžeta smanjiti za 35 do 40 milijardi dinara.
Vicepremijer je naglasio da Srbija nema problem sa likvidnošću, da rastu izvoz i industrijska proizvodnja, ali da je problem privredni rast i fiskalni deficit. Morat ćemo da smanjimo rashode, država mora da smanji deficit na manje od 5%, objasnio je Vučić posle posete rudarsko-topioničarskom basenu Bor. Pa u narednim nedeljama očekujte, za nedelju ili dve očekujte rebalans u Narodnoj skupštini. Mislim pre svega kako da izvedemo rebalans i kako da rashodnu stranu budžeta olakšamo ili smanjimo za 40 milijardi, 35 do 40 milijardi. Upitan da li su mere usaglašene na nivou vladajuće koalicije, Vučić je rekao da će se o tome razgovarati na večerašnjem sastanku i da još mnogo toga mora da se usaglasi. Prvi potpredsednik vlade ponovio je da je uveren i da je optimista da će Srbija 28. juna dobiti datum za početak pregovora sa Evropskom unijom, zato što je radila i uradila mnogo. Pa nisam dobio čvrsto uveravanje, niti je to moguće dok to ne uđe u Bundestag, ali sam uveren, imajući u vidu šta smo sve napravili, šta smo sve uradili, da će to biti dan pobjede za Srbiju i ja, znate, svoje uverenja ne krijem. Ja ne volim da budem alibi političar ili nikad nisam volao, kažem, ni fudbalere koji vraćaju loptu unazad, pa sad kao imao je dobar pas, vratio je svom centar halfu loptu. Ako možeš otiđi daj gol, majstore, a ne to kao ja ne znam šta će da bude, ja mislim da znam. Mi smo radili, uradili smo mnogo, uradili smo gotovo sve, pouzdan smo partner, ozbiljni smo i odgovorni ljudi, nemaju šta da nam kažu da nismo napravili i zato sam uveren da ćemo dobiti datum. Nakon razgovora sa rukovodstvom RTB Bor, vicepremijer i ministri Milan Bačević i Zorana Mihajlović obišli su gradilište nove topionice i fabrike sumporne kiseline, kao i topionice rudarsko-topioničarskog basena Bor. Ministarstvo energetike očekuje u ovoj godini sklapanje ugovora za tri velika projekta. Izgradnju 317 malih hidroelektrana, termoelektrane Toplane Novi Sad i hidroelektrane Bistrica, najavila je ministarka energetike Zorana Mihajlović. Ugovori između investitora, lokalnih samouprava i ministarstva za 317 hidroelektrana u 17 opština u Srbiji će biti potpisani za desetak dana, navela je ministarka i podsjetila da je to investicija vredna oko milijardu evra, koja će zaposliti do 800 ljudi. Bivšem ministru privrede i privatizacije Predragu Bubalu i još sedmorici osumnjičenih za zloupotrebe prilikom prodaje akcija Luka Beograd određen je pritvor do mesec dana. Tužilac Miljko Radisavljević podsjetio je da je tužilaštvo donelo naredbu o sprovođenju istrage protiv Bubala i još sedam osumnjičenih, a za krivično delo zloupotreba službenog položaja osim Bubala tereti se i bivši direktor Agencije za privatizaciju Miodrag Đorđević, bivši izvršni direktor te agencije Goran Mrđa, bivši direktor Centra za tržište kapitala u toj agenciji Aleksej Misailović. Među osumnjičenima su i bivši direktor Akcijskog fonda Srbije Aleksandar Gračanac, kao i bivša direktorka sektora za analizu, pripremu i organizaciju prodaje u Akcijskom fondu Jasmina Dragutinović. Država neće ostaviti ni jednog radnika bez penzije, bez obzira na to što im propala preduzeća nisu uplaćivala sve doprinose, saopštilo je Ministarstvo financija i privrede, koja je reagovala posle brojnih primedbi zaštitnika građana Saše Jankovića na novi poreski zakon. Ministarstvo navodi da je izmenama zakona o poreskom postupku i administraciji predviđeno zastarevanje obaveza za doprinose za penzijsko osiguranje, tako što će od 1. januara naredne godine zastariti obaveze koje su dospele zaključno sa 31. decembrom 2003. godine. To znači da radnici koji rade u firmama koje su u stečaju ili više ne postoje neće ostati bez penzije. Vlada će kao i do sada izlaziti u susret radnicima i po potrebi donositi odluku o povezivanju staža ako se za tim ukaže potreba, navodi se u saopštenju Ministarstva financija i privrede. Guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković izjavila je da očekuje da će se međugodišnja stopa inflacije vratiti u granice cilja do oktobra. Restriktivne mere monetarne politike koje Narodna banka Srbije preduzima od sredine prošle godine obezbedile su da se međugodišnja inflacija nalazi na silaznoj putanji. Vrhunac smo dostigli i ostavili iza nas u januaru kada je međugodišnja stopa inflacije iznosila 12,8%, rekla je guvernerka Tabaković. Ona je kazala da niske mesečne stope inflacije ostvarene u posljednjih 6 meseci u proseku od 0,24% potvrđuju projekcije Narodne banke Srbije da će se međugodišnja stopa inflacije vratiti u granice cilja do oktobra.
Dunav je kod Novog Sada dostigao visinu od 678 cm, što je za 11 cm više nego prethodnog dana, a od sutra bi prema prognozama nivo vode počeo da opada. Predviđa se da bi vodostaj u Novom Sadu mogao da ostane na tom najvišem nivou kada je reč o ovom poplavnom talasu, a i povoljnija je situacija kod Bezdana gde je nivo reke niži za 13 cm nego dan ranije. Kako je navedeno u saopštenju Gradske službe za informisanje, iduće sedmice biće razmotreno na koji će način grad pomoći stanovništvu naselja Šaran, kako bi se posle povlačenja vode rešili problemi nastali na objektima. Naredne sedmice očekuje nas sve toplije vreme sa temperaturama koje će na termometru dostizati i do 35 stepeni. Da pogledamo detaljniju prognozu. U Srbiji sutra jutro po kotlinama i dolinama sveže i maglovito, a tokom dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura kreteće se od 12 do 21, maksimalna dnevno od 30 do 35 stepeni. I u glavnom gradu Srbije u ponedeljak sunčano i veoma toplo. Najniža temperatura biće 21, najviša dnevna 33 stepena. Narednih dana očekuje nas sunčano vreme sa tropskim vrućinama. Jedino se u planinskim predelima posle podne očekuju lokalni razvoj oblačnosti i pojava pljuskova sa grmljavinom. Maksimalna temperatura tokom cele nedelje biće od 32 do 36 stepeni, dok će u sredu ponegde biti čak i do 38. U četvrtak će u Košavskom području duvati pojačan jugoistočni vetar, a u toku vikenda očekuje se pogoršanje vremena i osetniji pad temperature. Gledali ste Telefakt, hvala na pažnji i prijatno večer.